Povratak sa pozemice iz Sampdorije za 18-godišnjeg Mihajla Ivanovića je prilika da se u novoj sezoni iskaže i u seniorskom timu fudbalskog kluba Vojvodina. U Genovi je igrao za mladi tim Sampdorije koji se takmičio u Primera Veri. Odigrao je 30 utakmica, a debitovao je i u prvom timu italijanskog kluba. I tamo je bilo fantastično, naučio sam mnogo novih stvari, mnogo taktičkog dijela, mnogo fizičke spreme, a vratio sam se da pomognem koliko toliko mogu u klubu i nadam se uz ove pripreme ću dobiti neku veću minutažu i da mogu da pokažem sve što znam ovdje. U posljednjem kolu italijanskog prvenstva Ivanović je debitovao u dresu seniorskog tima Sampdorije u susretu sa Napolijem u Napolju. Za njega je to bio nezaboravan događaj. Neverovatno iskustvo, prvo taj debi u Napoliju pred toliko navijača, pred šampionima Italije, neverovatno iskustvo, a mlađim kategorijama isto jako je dobra liga i dobro se igra fudbal tamo, sve je taktika. Trener Sampdorije, koja je ispala iz Serie A, bio je Dejan Stanković. Šta je to mladom novosadskom fudbaleru značilo i da li je bio zadovoljan saradnjom? Jako mi je značilo, pošto on mi je sve objašnjavao i na srpskom, kad treba nešto, on mi je bio tamo stvarno fantastičan prema meni i prema svima ostalima, jako dobar trener. U italijanski klub je otišao sa 17 godina i našao se u potpuno za njega novoj sportskoj i životnoj situaciji, daleko od bivših klubskih drugova, prijatelja i roditelja. Mnogo sam i fizički, i tehnički, i mentalno sazreo, pošto sam živeo sam tamo. Naučio sam novi jezik, stekao nove prijatelje i naučio novi stil igranja fudbala. Pred mladim Mihajlom Ivanovićem je novi izazov u matičnom klubu. Ukoliko on bude stasavao u vrhunskog napadača i rezultati Vojvodine će biti na visokom nivou.